narednim minutama razgovaramo i o tome dokle je došla istraga ubistva Dženana Memića, ali o tome i da li su se pojavili neki novi dokazi. Sa nama ovo jutro u studiju je otac ubijenog mladića, gospodin Muriz Memić. Gospodine Memiću, dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Hvala Alfa televiziji, po ko zna koji put što me pozivaju, da kažem istinu i što mi pomažu u ovome svemu. Da. Na protestima koje ste 23. maja organizovali, otkrili ste informacije o izjavama svjedoka EM, je li tako inicijala, koji je navodno vidio ubistvo Dženana. Koji su to detalji razgovora bili, o kakvom svjedoku je riječ? Pa ja sam pravio proteste pete po redu, znači tražim istinu. Ja sam iznio neke detalje šta je taj svjedok meni rekao, jer on je meni došao kući i spričao mi šta je vidio tu noć u aleji. Znači, ja sam poslao Asada Foču, pošto mi je bilo malo nevjerovatno, ispričao je nama oba dvojici, sutra ujutru smo ošli na kafu, sve nam je to isto ponovio, Asada Foču je vodio na lice mjesta. Znači, svjedok da nije to vidio, nema veze ko je svjedok i šta je svjedok. Da nije vidio neke detalje, ne bi znao sigurno koje je ispričao Asadu Foču i pokazao na licu mjesta. Da. Znači, Asad Foču odšao u FUP, dao izjavu, rekao za svjedoka, znači onda je Asad Foču pozvan u kantonalno tužilaštvo, isto je dao izjavu, pozvali su tog svjedoka, znači negdje oko 16. marta 2017. godine. Znači 13. aprila odlazimo kod Dragana Slijepčevića, ja i moj advokat, pitamo šta je uradio, već mjesec dana je prošao. Kaže, radim, teško je, treba mi puno vremena. Koliko vam treba vremena? Saslušali ste svjedoka, kada trebam još, dajte mi do 5. maja pa ću vam dati informaciju. Znači, od 5. maja do 19. maja uopšte mi se nije stio javiti na telefon, Dragan Slijepčević. 19. maja sam ga sačekao ispred tužilaštva, primio me, mene i advokata. Pitali smo šta je uradio, nisam još ništa, možda sam malo požurio što sam rekao do 5. maja. Trebam još vremena. Ja sam rekao da ću napraviti proteste. Znači, to je 19. maj, 22. maja on već piše da neće ništa preduzimati, da svjedok nije ponovio što je rekao nam. Znači, svjedok, kakav je takav, on ne bi mogao iznijeti te detalje za koje smo mi znali, on nije mogao znati. I on je nama rekao šta je vidio i ko tuče, ali su, ali i... Da. Odakle se pojavio taj svjedok? Svjedok, ja sam ga pitao gdje si do sad, on kaže nisam smio reći. Nisam smio... Svata možda čovjeka. Oni su u tužilaštvu izvršili pritisak na njega. On je tražio da bude zaštićeni svjedok. Znači, kad je tužilaštvo 23. navječ izašlo sa saopštenjem i stavilo njegove inicijale i on se sad prepao skroz i odustao. Znači, on kaže, otkud moji inicijale, ja sam tražio da budem zaštićeni svjedok. Je li zaštićeni svjedok sada? A evo vidite, tužilaštvo je to upropastilo. Zbog čega? Znači, on je opet meni ponovio isto, kaže, ja ostajem pri tome, ali ja ne smijem. Zbog tužilaštva ja njima ne vjerujem. Da. Šta su oni uradili, kakav su pritisak na njega vršili, ja ne znam. Evo, koji je po vama nekako taj cilj tužilaštva u cijeloj ovoj priči? Pa cilj tužilaštva je da ovu amatersku režiju sprovede do kraja. Znači, ovo je amaterska režija, od strane tužilaštva ja tražim istinu. Ovo da je Ljubo Saferović uradio, to ne dolazi u obzir. Znači, ja se pitam stvarno šta bi bilo da je ovo Ljubo uradio. Jer oni nisu donijeli ni jednu činjenicu, ni jedan dokaz na sud. Do sad nisu iznijeli tužilaštvo. Oni ovo ne mogu dokazati da je on uradio. Znači, šta bi bilo stvarno da je uradio, oni nemaju dokaza da je to. Juče je na ročištu Amina Ružnić, znači, počinje i puštaju snimak i ona kaže, vidite kombi VW koji vozi Ljubo Seferović. Znači, niko ne može potvrditi da je kombi VW da ga vozi Ljubo Seferović. Ja sam taj isti snimak slao u Kanadu. Znači, ljudi tamo nisu mogli izvještačiti. Ne vidi se tablica na kombiju, vidi se samo srednje slovo A, što su meni iz Kanade poslali. Znači, niko ne može u svijetu izvještačiti da se vidi Ljubo, da vozi, da je to Ljubin kombi i koje boje kombi. A Mina Ružnić s tim nastupa, kaže, vidi se da vozi Ljubo Saferović. Da. Koliko će ovi detalji pomoći u istrazi, ovi detalji koje je svjedok koji se pojavio nedavno iznio, koliko će to pomoći u istrazi? Pa opet je sve zadokumentovano u FUP-u.
Znači, opet je Asar Foću za dokumenta dao je prepiske svoje sa svjedokom, kako su komunicirali. Znači, doće vrijeme da se ovo uzme iz ruku od Alide Burzić, od ovog kriminalnog tužilaštva. Znači, Sead Kreštalica je korumpirani tužioc koji je bio suspendovan i kako su ga vratili na posao, to on zna. Znači, on je uzeo novac, uzeo je mito. Sead Kreštalica. Čato Meris, on nema pojma o ovome poslu. On je fizioterapeut, ja to uporno ponavljam. Amina Ruždić isto je problematičan tužioc. Znači, njoj je samo bitno da nas odstrani iz sudnice. Ona nikako da shvati da sam ja oštećeni. I ona kaže, ovo je javnost, ovo je publika. Ja ću istrajati u me. Ja ne tražim samo istinu za Dženan. Ja ću istrajati da dokažem šta je bilo i da svi budu ukažnjeni koji su radili na ovome. Da snose odgovornost. Prijave se već pišu protiv tužioca. Da. 6 tužioca je uključeno u ovo. Znači, Dalida Burzić, Ivana Petković, Aida Topalović, Sead Kreštalica, Amina Ruždić. Jesu li podnijeli prijavu protiv svih? Pišu se prijave. Meriš Čato i sada Dragan Slijepčević. Znači, svi će snositi odgovornost. Jer ovo je čitav sistem, čitav lanac. To je strahoba koliko je ljudi uključeno u ovaj predmet da ga zataškaju. Ali oni nikako da shvate ko sam ja i šta sam ja. I ja uporno ponavljam da ja neću odustati. Znači, ne mogu me ušutiti, ja neću odustati. Da. Šta su to otkrili evo, na nedavnom suđenju i sudski vještaci? Koje detalje? Pa sudski vještaci, to su poznati vještaci, Ševal Kovačević, kriminalac znači. Njemu treba oduzeti licencu za rad. Znači, on je izvodio cirkus u sudnici, pokazivao nešto kako je Dženan odgurnuo, on kaže to je sportaš, on Dženana u životu nije vidio, znači. Za 300 maraka, on na kraju kaže ovo je moje 300 maraka. Za 300 maraka je došao da laže, ja ga pitam koliko je istina, da kaže istinu. Znači, Ševal Kovačević je kriminalac kom je trebao oduzeti licencu. On je nabrajao oštećenja na kombiju, znači vezni lim, far, žmigavac, blatobran, štok, šofer šajba i retrovizor. A Dženan ima samo jednu povredu na glavi, to je fino rekao Hamza Žujo. Znači, Hamza Žujo kaže Dženan nema povreda, imao jednu povredu na glavi, druge povrede nema. Znači, vozilo ne dolazi u obzir. Ovo je ubijstvo, ja ću doći do obdukcionog nalaza. Znači, Dženan je ubijen jednim udarcem, metalnim predmetom. Ja sam to saznao. Ja ću uskoro objaviti obdukcioni nalaz. Da. Izveštavali ste i o tome da nekako dokazi koji se pronađu nestanu. Je li to tačno, kako, na koji način nestanu? To je ad hoc tijelo, znači Komisija za sigurnost našla propuste u radu MUP-a, znači oni kažu da su neki dokazi nestali, da se skrivaju. Znači, ako vještak Alija Kotarević kaže da je Dženanova jakna razderana od retrovizor, da je sklopljen retrovizor, a Ljubo na rekonstrukciji kaže da je vidio tijelo da je ostalo na retrovizor, kako je mogao vidjeti ako je sklopljen retrovizor? Znači, oni podmeću da je jakna oštećena od retrovizor, što nema teorije. Znači, položaj u kojem je Dženan nađen ne može biti od saobraćajne nesreće. Ševal Kovačević kaže da je bačeno tijelo 8 metara. Gdje su povrede od tog pada? Nema povreda na tijelu, njima mora biti jasno da sam vidio Dženana i nas 8 još što je ulazilo u sobu dok je Dženan bio živ. Nema povreda na tijelu. Znači, oni bacaju ublehe narodu, to je organizirana kriminalna grupa. Tužilaštvo i MUP kantona Sarajeva. Da. Evo prijave protiv advokata Ifeta Feragata, jesu li odbačene? Prijave su odbačene, sve tri prijave. Oni su pisali prijave. Dalida je to samo pisala da bi nešto napisala, da skrene pažnju sa slučaja. Znači, apsolutno ne znamo što je pisala prijave. Ko nije mene podučio Ifet Feraget, miješali su rad skupštine, mi smo samo prisustvovali skupštini. Feraget izašao za govornicu, rekao da ne može. Komisija za sigurnost nadgledat rad tužilaštva, kontrolisala je rad MUP-a, ona piše prijavu. Znači, ona nije normalna osoba, ona je bolesna osoba. Ovo je vrijeme da se prekine ova farsa, da sud prekine ovo. Sud već dovoljno ima dokaza da ovo nije istina. Ja od njih tražim da prekine ovo suđenje, jer
Ovo ne vodi ničemu. Oni uzimaju vrijeme. Ja im samo mogu poručiti da me neće umoriti. Ne mogu me umoriti. Narod je uz mene. Koji su upravo, pred kraj sam našeg razgovora, koji su upravo vaši naredni koraci koji ćete poduzeti? Pa naredni koraci, ja ću opet praviti proteste. Ja ću praviti proteste, ja neću stati. Oni moraju shvatiti da ja neću stati. Znači, ja ću dokazati, narod je uz mene, ja imam podršku javnosti. Znači, mnogi tužioci kažu da ovo nije istina. Sudije, čitav grad, država, Evropa priča o ovome. Da je ovo namješten slučaj, da je ovo amaterski urađeno, pa nek se oni vade. Ja ne griješim. Ja ne griješim, sigurno ja stati neću. Da. Koliko je po vama osoba bilo? Tvrdili ste da su bile tri osobe u noći ubistva Džena. Po mojim saznanjima, tri osobe su bile na licu mjesta. To Alisa Mutap najbolje zna, ona je saučesnik, ona je tu Dženana dovela. Ona zna s kim je pričala na telefon i zvala ga da se pobije sa Dženanom, da nešto riješi. Dženan se u životu nije potukao. Znači, to je greška. Dženan je takav bio da se nije potukao u životu. Znači, ja sam išao tukao se za njega. Nije naučen takav, miran je bio, razvijen, trenirao sve, ali nije bio od belaja, što kažu. Znači, Alisa ga je tu dovela. Alisa je kukavica koja laže da ima amneziju, ona nema amneziju. Ona je istinu rekla na rekonstrukciji. Znači, bilo je mir i tišina. Ne može biti mir i tišina ako ide kombi. Znači, aleju su asfaltirali 7. dan do mjesta događaja, jer je bile, rupe su bile. Znači, nije se moglo brzo voziti. 7. dan je asfaltirana aleja. Ko je to naručio? Da. Znači, Alisa zna istinu. Ona je saučesnik, ona je organizator ovoga svega. Znači, 10.2.2016. Alisa je saslušana u prostorijama MUP-a 4 sata. Oni kriju tu izjavu. Znači, 3. marta, možda ću pogriješiti datum, 2016. je bila u tužilaštvu saslušana. Kad smo 15. marta, ja i advokat Bilko Dalide Burzić, tražili smo šta je rekla, kaže ona, to je bio informativni razgovor, to nije bilo saslušanje. 5. aprila 2016. saslušana je u tužilaštvu, 9 minuta je trajao taj razgovor. Živi svjedok. Znači, živi svjedok, 2 puta saslušana u tužilaštvu, ja oštećeni 3 puta saslušavam. Zašto ja 3 puta, Alisa koja je bila na licu mjesta 2 puta? 9 minuta, molim vas. Živi svjedok i ne zna, ne sjeća se. Nema i više na suđenje. Ja ne znam kakav je to otac Alisin. On sad zna, evo, neko on mene nazove, ja ću mu reći komu je tu ko dijete. On meni nije stio reći ko je moje ubio, jer mu je Alisa rekla. Ja ću njemu reći ko je njegovo tu, ko je to, nek me nazove. Nikad nije došao čovjek na suđenje, znači ne zanima ga. Bježi od istine. Oni bježe od istine, ali ja ću saznati istinu, ja ću dokazati. Znači, na kraju, Alisa je saučesnik, ona je sve ovo organizirala. Može se ona smijati, šetati po gradu, ali stiče je Božja kazna. Da. Evo, gospodine Memiću, hvala vam na vašem izdvojenom vremenu i što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Ja se iskreno nadam da će se u skorije vrijeme ovaj slučaj rasvijetlati. Pa rasvijetlit će se ako Bog da. Ja se malo kad Allahom zakunem, ali Allaha mi hoće. Hoće Allaha mi, dragog, ja ću ovo dokazati. Ne znaju s kim imaju posla, vjerujte. Moja će biti zadnja. Ja im ponavljam, moja će biti zadnja. Pa vidjet ćemo kakva će biti. Da. U svakom slučaju, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Hvala i vam.